Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Zaista vaskrse Gospod, braćo i sestre, i zato danas mi slavimo pobedu života nad smrću. Zato danas mi slavimo pobedu istine nad lažju. Zato danas mi slavimo pobedu pravde nad nepravdom. Slaveći život, istinu i pravdu, mi znamo da izvan vaskrslog Hrista, mimo Hrista, da ukorenjen isključivo samo u istoriji, u ovom prolaznom svetu, nije moguće da trijumfuje život, da trijumfuje istina i da trijumfuje pravda. Moguće je isključivo i samo vaskrslim Hristom učestvovati u onome što on za sebe sam kaže da je on istina, put i život, da je on pravda. I naravno, i život, i istina, i pravda jesu darovi Božiji, ili jedinstveni sugubi dar Božiji, dar ljubavi Božije. Bog je ljubav po svojoj prirodi i baš zato što je ljubav, on ne pristaje, nije mogao pristati na to da konačna pobeda i posljednja reč pripada smrti, pripada laži, pripada nepravdi, pripada mržnji. Ali darovi Božji kao izraz ljubavi Božije mogu postati naša stvarnost, mogu postati realnost u kojoj mi živimo, u kojoj učestvujemo čitavim svojim bićem, samo onda kada smo Hristovi, samo onda kako svedoči i ovaj odlomak iz Evanđelja, imamo vere u Hrista. Nije dovoljno verovati u Boga uopšteno, u Boga koji nam daruje izvestan moral, poredak, socijalnu pravdu, ravnopravnost. Sve to naravno jeste takođe dar Božji, ali tek sekundarni dar Božji onda kada je Bog naš Isus Hristos, a to znači kada imamo veru u Isusa Hrista, u Boga koji je postao čovek, koji se raspeo na krstu, koji je sišao u ad i koji je vaskrsao. Po tome mi jesmo hrišćani i jesmo Hristovi. Po veri u to da je Isus Hristos, Sin Boži, umro i vaskrsao iz mrtvih. To je važno jer njegovo vaskrsenje jeste iznutra razorenje smrti, jeste pobjeda nad smrću, jeste ostvarenje onoga najdubljeg i najvažnijeg cilja života svakoga od nas. I ne samo cilja, nego i ostvarenje našeg prirodnog, normalnog, zdravog načina postojanja. Jer smo stvoreni ne za smrt, nego za život. I evo Gospod Hristos, vaskrsnuvši iz mrtvih, otvorivši svakome od nas put u život, u večnost,
učinio je da nema smrti, da ona jeste samo jedna prolazna stanica. Najvažnija i jedina važna u tom kontekstu jeste vera u Hrista. Nije život kao dar Boži posledica logike ljudske, filosofskog nadmetanja, nadmudrivanja, umovanja ljudskog, zaključaka koji proističu iz naučnih istraživanja. I sve to jeste blagosloveno. Ali sve to pripada svetu fizike. A da bismo došli do Hrista, neophodan je skok iz fizike na drugu stranu fizike, tamo gde je srce centar našega bića, ali i tamo gde važe i vladaju drugi zakon, i pre svega zakon ljubavi, ljubavi Božije u odnosu na nas, ali i poziv naš da ljubav pokažemo prema Bogu. Zato apostol Pavle i kaže da ljubav sveza savršenstva, savršenstava, najpre savršenog Boga i ikone Božije nas ljudi, a onda ljubav je i sveza koja nas povezuje i čini nas da jesmo jedno. Pre svega one najbliže naše i nas, a onda vezujući se ljubavlju sa njima i sve druge ljude. Mi smo danas služili, služimo večernje ljubavi. Kada se čita Evanđelje u kojem se Vaskrsli Gospod javlja svojim učenicima, ali čita se na svim jezicima sveta. Mi smo samo odabrali nekoliko jezika da bismo posvedočili osnovnu istinu reči Božije i Evanđelja Hristovog, a to je da je Gospod vaskrsao za sve ljude, za svakog čoveka ponaosob, zbog svakoga je došao i svaki je pozvan i stvoren da bude naš brat. I od vaskrsenja Hristovog mi verom čvrsto znamo da će svi vaskrsnuti, ali neće se svi obradovati tom vaskrsenju. Obradovaće se oni koji, evo kako kaže sam Gospod, ne vide, a veruju. Obradovaće se samo oni koji čeznu za životom, za istinom i pravdom, za Bogom, za večnošću. Oni koji se trude, makar i slabi, i nejaki, i nemoćni, grešni, da vole Boga i da vole ljude. A oni koji neće Boga, ne vole ga, a samim tim ne mogu imati ni istinsku, ispravnu, autentičnu ljubav prema bližnjima, oni se tome neće obradovati. Mi se danas radujemo, radujemo se danas, što evo u radosti Vaskrsenja svi smo se sabrali u hramu Svetoga Save, prvog arhijepiskopa srpskog. Radujemo se što su danas sa nama ovde i veterani, borci, divi junaci sa Košara i Paštrika. Borci koji su prožeti verom u Hrista, verom u Vaskrsenje Hristovo. I zato su mogli da budu istinski borci, kakvi su oduvek bili srpski borci, hrabri, neustrašivi u borbama, ali kad prestanu borbe, kad prestanu ratovi, milosrdni, spremni na praštanje, na ljubav i na ruku ispruženu prema svakom čoveku, ruku pomirenja i ruku zagrljaja. Takvi su uvek bili oni koji su razumeli reč Hristovu
da nema ništa veće nego položiti svoj život za bližnje svoje. Baš onako kako je sam Gospod učinio za svakog čoveka, ponavljam, za svakog čoveka. I jedan put za svakda odredio da bez obzira na to šta sve može posredovati u međusobnim odnosima među ljudima, na kraju verom u vaskrsenje Hristovo moramo se truditi da ta ljubav prema Hristu i vera u odnosu na njega učini baš kao što smo i čuli u pesmama i slušat ćemo ovih dana vaskrsenjem Hristovim govorili, zagrlimo jedni druge, oprostimo jedni drugima, recimo i onima koji nas mrze, Hristos vaskrse i njih zagrlimo. Jer tako jedino se saraspinjemo sa Hristom, umiremo sa njim, ali što je još važnije, savaskrsavamo sa njim i već ovde i sada pobedu života nad smrću, pobedu pravde nad nepravdom, pobedu istine nad lažju doživljavamo ne kao nešto što će tek doći, što je izvan nas, nego kao opipljivu realnost u kojoj učestvujemo ovde i sada, ne po svojoj vrlini i svojim snagama, nego po daru vaskrslog Hrista. Da ste svi blagosloveni, da Bog da svima dobro zdravlje, dug život, međusobnu ljubav i razumevanje, to je najvažnije. Da zagrlimo jedni druge, da oprostimo jedni drugima vaskrsenjem Hristovim, da pevamo praštajući i onima koji nas mrze pesmu Hristos vaskrse iz mrtvih, smrću smrt razruši i onima koji su u grobovima život darovao. Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Hristos vaskrse!